Ja ću još jednom ponoviti, u kontekstu monetizacije autocesta kao transparentnog posla, gospodin Maras je upravo to rekao, jedino što je poznato je poznata je minimalna cijena koju tražimo za autoceste. Gospodin Maras ju je izrekao, upravo tu minimalnu cijenu, odnosno visoko obavješteni izvori, upravo ta minimalna cijena je slučajno bila ponuđena za Hrvatske autoceste od strane stranih koncesionara. To je jedini moment. Ako je već jedan drugi podatak poznat, neka gospodin Maras kaže na koliko to godina ćemo monetizirati.